od tog realnog sektora, gledajući nekih 23.000 privrednih društva, preko 94,6% su u zoni pravnog oblika preduzetnika mikro, malog i srednjeg privrednog društva. To je jako dobar input kada mi se osvrnemo na mogućnosti i prostore. Kako sindikalno predstavljamo, da je to samo preko sindikata ili našim pozitivnim radnim zakonodavstvom imamo institut predstavnika zaposlenih, jer nema, dosta je učestala situacija u Crnoj Gori da uopšte ne postoji organizovana sindikalna organizacija zbog raznih razloga. Od straha prema poslodavcu do neispunjavanja uslova po zakonu da bi mogli da se konstituišu i dobiju. Sve to remeti poslije modele ovima o kojima smo mi danas uslovno postavili na dnevni red. Dakle, nije isključivo samo pravo sindikata, ono što se zove informisanje i konsultovanje. To je i pravo kada nemate sindikata, imate alternativu, imate nominalno predstavnika i predstavnike sindikata i oni su znači pravo. Zatim imamo nekoliko nivoa socijalnog dijaloga, odnosno rasprave, počeo od kompanijskog, a rekao sam koja je struktura, mi nažalost u svojoj imamo samo 42 kompanije oblika akcionarskog društva. A kada bi rekao čiji su nacionalne obraze njihove, onda da sada ne pribisam stvar, još bi malo ružni aspekt imali, te poruke vaše koje su jako dobre namere, koje su zaista od pažnje i za buduće kreiranje nekih i zakonodavnih politika jako cijenjene, bar od moje strane. I sadržaj informisanja. Imamo jako puno sporo u konkretnoj praksi. O čemu poslodavac treba sindikat ili predstavnike sindikata? Gdje počinje, tu imamo po prilici, ali to su takozvane neomeđene, bezobalne norme i u radnom zakonodavstvu i onome što čini dio radnog zakonodavstva, to je jedan nacionalni opšti kolektivni ugovor koji sadrži elemente, ali su oni dosta difuzni, neomeđeni i uvijek imate potencijalni spor koji najčešće nije uzrokovan profesionalnim izvorima, već političkim, politikanskim, trenutne konjekture, zvali se poslodavačka politika, populizam u sindikalnom pokretu i sl. Znači, to su aspekti koji utiču na pravo kreiranje toga. Vjerovatno ste u saznanju. Slijed izmjene, to je gospođa Suzana saopštila, zakon o radu. U ovom trenutku mi ne znamo kako se to radi. I to tajni apokrižni spis koji neko stara, jednostavno će ga isporučiti zbog tehnologije, procedure donošenja zakona, oročit će vas, a vi ne možete da postignete korektnu razmjenu informacija sa onim subjektima koje zovete pacijent. Kod poslodavca je to onaj koji ima atribute radnika, odnosno zaposlenog. I onda se mnoštvo posjećalo, to su izvori konflikata. Također, moguće da vam nije znano, mi u našem kompanijskom propisu zakona o privrednog društva nemamo oštrinuta vrata u ovom trenutku za evropsku kompaniju. Nažalost, je tako, mi 4. kvartalu ove godine imamo saznanje da je po programu rada vlade donošenje zakona. Oni su naslali novi zakon o privrednim društvima, ali iz naznake šta će se desiti, uopšte nema osveta da se i to može desiti, znači Evropski radnički savjet, Evropski societe Europe, da li će biti sadržan u tom. Znači, preduvanje u ovom trenutku govoriti, dok se radno zakonodavstvo, kompanijsko zakon, ne harmonizuju prema pravilima Evropske unije, da o ovim isključivo govorimo. Vi ste bili jako oprezni i gospođena i gospodin Alberto, da ste nam dali razmišljena, da smo valjda na vašoj strani skrenuli pažnju na to, kako sam te vaše akcente shvatio. Mi ne smijemo da zaboravimo jako važan efekt, možda i ključni odlučujući, mi se evo već 20 godina nalazimo u onom procesu koje je trivijalno i vulgarno, nenadmjerno zovemo tranzicijom. Identifikovanje svojine,
Vi znate sve pojavne aspekte koji se kreću od onoga što se dešavalo u 18. vijeku u Engleskoj prvobitnoj akumulaciji kapitala, to su politički procesi do pravnog uređenog pitanja. Iz toga imate mnoge afere koje vas pitaju pojednostavno rečeno otkuda vama tolika imovina sadržana u 5-6 vlasničkih prava nad firmama, bilo kog nivoa, privatnog i tako dalje, ali o tom potom. Mi također imamo, a moramo obratiti pažnju, ozbiljne šeme, počeo od strategijskog mobinga do raznih oblika spillovanja raznih PR institucija, pojedinaca, a to najčešće rade moćne firme. I vjerovatno znate, sigurno da znate, da su velike firme, nažalost, takozvane ptice selice. Dođe kod vas konjunkturna jeftina radna snaga, uspjeli ste da izmijenite poreske i druge zakone koji samo vama odgovaraju, ali ne i u drugom prevladujućem obliku privrede, kad ste se zastupili, selite se na drugu stranu. Također znate da je naprosto, da je tako naša ozbiljna štampa, čak i stručni časopisi saopštili, kakav je to dijalog ako je jedna velika multinacionalna kompanija, tipa Swarovski, jednostavno u najvećem broju država sada isto i budućnosti zaključila svoje firme. Ostane do 70.000 radnika bez posla, ne znajući da li su provedene ove iz osnova evropskog radničkog stava, primjena ovih konvencija, procedure. I zato da ne znamo, ili naša čak ozbiljna stručna štampa nije jako moguće da vidimo i da nam pružite neke informacije. Jednostavno je ostala čitavoj teritoriji jugoistočne Evrope u jednoj našoj bližoj državi, odnosno Republici, sadašnjoj državi, kompanija koja ima sve atribute evropske kompanije, to je firma Swarovski.